U domu Narodne skupštine u Beogradu 156 novih sudija položila zakletvu pred predsednicom parlamenta Majom Gojković. Zakletvu su položile i sudije koje su prvi put izabrane na sudijske funkcije u prekršajnim sudovima u Vranju i Preševu. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković je tom prilikom istakla da je uverena da će novoizabrane sudije tokom mandata pružiti značajan doprinos nastavku reformi pravosudnog sistema. U cilju stvaranja nezavisnog, modernog i efikasnog pravosuđa i unapređenja vladavine prava u celini, sudije u skladu sa Zakonom o sudijama pre stupanja na funkciju polože zakletvu pred predsednikom Narodne skupštine. Izabrani su na prvu sudijsku funkciju na sednici parlamenta 14. februara. Na tri onkološka konzilijuma niških lekara u prethodnih mesec dana pregledan je 41 pacijent iz Pčinjskog i Kosovsko-Pomoravskog okruga. Potvrdila je za VOM glavna sestra zdravstvenog centra Vranje Jasmina Ristić. Prvi konzilijum se odnosio na pacijentkinje obolele od karcinoma dojke. Pregledano je 10 pacijentkinja. Ginekološki konzilijum obuhvatio je pregled 18 pacijentkinja, dok je mešoviti pregledao 13 pacijenata, kaže Jasmina Ristić. Podsećamo da je krajem januara potpisan sporazum o saradnji Niškog kliničkog centra i Vranjskog zdravstvenog centra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Surdulici uhapsili su M.S. rođen 1980. godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Policija je noćas u Vladičinom Hanu u automobilu marke Citroen surduličkih registarskih oznaka kod M.S. pronašla dva paketića sa 10,32 grama marihuane. M.S. je po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vladičinom Hanu određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. U galeriji Narodnog univerziteta u Vranju večeras u 19 sati biće otvorena izložba slike i crteža Kristine Milivojević pod nazivom Transparentni mi. Kristina Milivojević je rođena 1985. godine u Beogradu. Diplomirala je na Visokoj školi likovnih i primenjenih umetnosti 2009. godine u Beogradu. Bavi se umetnošću i eksperimentom izraza kroz različite medije, crtež, slika, grafika, fotografija i video rad. Izlagala je na više kolektivnih i samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu.